Više od 500 međunarodnih i 350 domaćih učesnika provjerit će spremnost djelovanja i saradnje u slučaju obilnih padavina, klizišta, odrona, zemljotresa, hemijskog akcidenta, rudarske nesreće, minskog incidenta, udesa automobila, izvora zračenja i sličnog na vježbi koja će se održati u septembru ove godine. Oko 125 predstavnika nekoliko zemalja koje su zainteresovane za ovu vježbu prisustvovalo je planskoj konferenciji upriličenoj u Tuzli. Jako mi je drago što sam u sali mogao vidjeti jako puno predstavnika susjednih zemalja koje su došle da učestvuju u vježbi, a smatram to jako važno da susjedi pomažu jedni drugima u trenutku kada se desi katastrofa i da su tu za pomoć jednim drugima. I mislim da je jako važno i da oba entiteta ove zemlje kao i oružane snage Bosne i Hercegovine zajedno na koordiniran način odgovore na katastrofu kao što su to zajedno radili i 2014. godine u vrijeme poplava. Premijer Bego Gutić zahvalio se NATO savezu što je upravo naš kanton odabrao da bude domaćin ove vrlo važne manifestacije. Moram kazati da je to privilegija i čast, a jedno i obaveza za naš kanton. Znamo da učešće u ovoj vježbi očekuje se negdje preko 30 zemalja, evo prema nekim neformalnim informacijama do samog zaključivanja liste učesnika očekuje se taj broj čak popne i do 80. S druge strane, raduje me što je to vježba koja će biti u istinski bosansko-hercegovačka vježba gdje će učešće uzeti pripadnici civilne zaštite iz Republike Srpske. Znamo da scenarij za jednu ovakvu vježbu su katastrofe, incidenti, poplave, klizišta, saobraćajne nesreće, rudarske nesreće. Vježba će se izvoditi na nekoliko lokacija na području našeg kantona. Proteklih dana predstavnici NATO saveza su obišli lokacije na kojima će se vježba izvoditi, a obaveza provođenja ovih aktivnosti pripala je Ministarstvu sigurnosti Bosne i Hercegovine. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine je glavni nosioc koji je faktički dobio obavezu od strane predsjedništva Bosne i Hercegovine i vijeća ministara Bosne i Hercegovine da provede ovu aktivnost koja je planirana zadnjih 4 godine u saradnji sa NATO EADRC centrom iz Brisela. Posebno je značajno da Bosna i Hercegovina kao zemlja koja stremi ili koja želi da ide u NATO i europske integracije i pokaže sve ono što može i što treba da bi pokazala da bi bila partner. Tuzlanski kanton je i odabran od strane nadležnih institucija da bude nosioc ovih aktivnosti upravo zbog svog specifičnog geografskog položaja i zbog svega onoga što je Tuzlanski kanton i zaslužio u proteklom periodu. Tuzlanski kanton je imao najviše stradanja i u rudnicima i po pitanju privrede i po pitanju domaćinstava i ekonomije u periodu poplava 2014. godine. NATO EADRCC terenske vježbe otklanjanja posljedica katastrofe Bosna i Hercegovina 2017. koje će se održati u septembru, pokazat će i domaćoj i međunarodnoj javnosti da Bosna i Hercegovina može biti kvalitetan i dobar partner u pružanju pomoći u vanrednim situacijama.